Želimo vam pokazati kako jako komplikovane stvari mogu postati veoma jednostavne. Unutrašnji sistem Bosne i Hercegovine jako je složen, a nedovoljna koordinacija različitih nivoa vlasti i zamršena administracija otežavaju registraciju i rad privrednih subjekata. Smanjenjem dokumentacije, administrativnih taksi i naknada, kao i skraćenjem vremena za predaju i obradu zahtjeva, stvara se bolje poslovno okruženje, koje će oživjeti lokalnu privredu. Do danas je svaki drugi investitor čekao na izdavanje građevinske dozvole duže od zakonom predviđenog roka, a ovaj proces mogao je trajati i do godinu dana. Lokalne zajednice i vlade uz pomoć i podršku IFC-a, Međunarodne financijske korporacije, članice grupacije Svjetske banke i vlade Ujedinjenog kraljevstva provode regulatorne reforme na lokalnom nivou kroz projekat LIFE. Cilj projekta LIFE je pružiti bolji servis građanima i privrednicima radi uklanjanja poslovnih barijera koje koče investicije. Svijetli primjeri LIFE reformi su gradovi Banja Luka i Gradiška, gdje je uspostavljen pilot online sistem za izdavanje dozvola u građevinarstvu. Šta to znači? Nema više hodanja od šaltera do šaltera, već putem online sistema iz udobnosti svog doma investitori u Banja Luci i Gradišci sada mogu dobiti dozvolu za građenje. Kako? Jednostavno, putem integrisanog sistema za elektronsko izdavanje dozvola sada je moguće podnijeti zahtjev, priložiti tražene dokumente, plaćati takse i pratiti status vašeg predmeta kroz e-mail obavještenja. Ukoliko je zahtjev uspješno kompletiran, rješenje o dozvoli za gradnju bit će izdato u roku od 5 dana. Reformom zakona i pilot projektom uvođenja e-dozvola u građevinarstvu kroz projekat LIFE, građane i privrednici Republike Srpske uštedit će samo na opštinskom nivou oko 800.000 konvertibilnih maraka godišnje. Provedenom digitalizacijom u Banja Luci i Gradišci uspostavljen je model koji će se moći primjenjivati i u ostalim lokalnim zajednicama. Uvjerite se i sami u efikasnost prvog digitalnog servisa za izdavanje dozvola u građevinarstvu. Posjetite stranicu mgr.vladars.net. LIFE. Udahnimo život lokalnoj privredi.